Realizacija projekta o jačanju turističkog preduzetništva i promociji usluga u prekograničnim regionima počela je marta, a realizuje se sredstvima iz drugog poziva IPA programa prekogranične saradnje Srbije i Bugarske. U realizaciju su uključene članice Euroregiona Nišava. Po 45 polaznika iz Srbije i Bugarske proći će obuku o promociji i umrežavanju turističkih potencijala. U toku su razgovori sa potencijalnim kandidatima, polaznicima trodnevne obuke koje će biti održane u Pirotu, Vidinu i Ćustendilu. Projekat je veoma važan i značajan i to ste lepo primetili i dali važnost ovom projektu zato što se po prvi put u pograničnom regionu predviđa obuka za 45 polaznika sa srpske strane, ali isto tako i sa bugarske strane za poslove vezane za turizam, ali isto tako i za turističko preduzetništvo i promociju svih turističkih potencijala pograničnog regiona Srbije i Bugarske. Oni će se obučavati pre svega za marketing, za preduzetništvo, za promociju svojih usluga, ali isto tako i za brendiranje svojih proizvoda i usluga. Akcioni plan je pokazao da je ovo region sa izuzetnom potencijalom, sa bogatom kulturno-istorijskom tradicijom i nasljeđem koji, nažalost, još uvek nema identitet turistički i mi želimo da napravimo jedan regionalni turistički proizvod koji ćemo ponuditi ne samo zemljama regiona, već i šire. Predavači su profesori sa Beogradskog i Sofijskog univerziteta, hotelijeri i vlasnici gazdinstava. Projekat traje do juna 2021. godine. Cilj projekta je promocija i zajednički nastup članica Euroregiona na svetskom tržištu. Do kraja godine biće održana i redovna skupština Euroregiona Nišava. Očekujemo i nadamo se da ćemo u novembru i eventualno u decembru održati ovu skupštinu u zavisnosti od epidemiološke situacije. Voleli bi da to bude skupština kao i svaka prethodna, dakle u redovnim okolnostima, a ukoliko dođe do nekih promjena moguće već i u oktobru mjesecu da ćemo održati, u svakom slučaju pripreme su u toku. Pred nama su i razgovori sa predsjednicom opštine Babušnica, pošto je ona nova, a isto tako i sa novim kandidatima koji će učestvovati u radu Euroregiona Nišava i očekujem zaista da do kraja godine organizujemo skupštinu i sve one prateće dokumente da usvojimo i da formiramo jedan novi tim Euroregiona Nišava koji će u narednom mandatu od 2020. do 2024. preuzeti odgovornost za rad Euroregiona Nišava. Asocijacija Euroregiona prepoznala je Euroregion Nišavu kao najuspešniji u promociji prekogranične saradnje.